glazbeni vrhunac godine. Deveti humanitarni božićni koncert Novih fosila u organizaciji SBTV-a. S moje lijeve strane stoji Vladimir Kočiš-Zec, moje ime je Sanja Doležal, mi smo članovi grupe Novih fosili. Pozivamo vas 8. prosinca u kazališnu dvoranu Ivane Brlić-Mažuranić na pravu feštu kao u dobra stara vremena. Dođite! Mame, tate, bake, djedovi, stričevi i tete, vidimo se 8. prosinca. Zdravi nam svi, veseli bili, pozdravljaju vas Novi fosili.